Ako se ovog 21. avgusta pogleda šira slika, postaje jasno da se rat više ne vodi samo duž linije fronta. Vladimir Putin, Volodimir Zelenski, Donald Trump, Elon Musk, Sergej Ryabkov, evropski lideri i vojni vrh NATO-a nalaze se u priči koja se sve više širi preko Crnog mora, ruskih rafinerija, ukrajinskih luka, nemačkih bezbednosnih institucija i britanske protivvazdušne odbrane. Jedan od najvažnijih pravaca danas vodi prema Odesi, ali ne samo zbog onoga što se tamo događa. Mnogo je važnije pitanje šta Moskva zapravo namerava sa tim gradom, dok se istovremeno u Kijevu razmatra način da ruski raketni lanseri budu napadnuti prije nego što projektili uopšte krenu prema Ukrajini. I upravo tu počinje ovaj veliki popodnevni presek vesti za 21. avgust. Jer gotovo istovremeno stižu ruske tvrdnje da Odesu nije potrebno sravniti da bi njena luka bila blokirana. Ukrajinski zahtevi za širu upotrebu Starlinka, upozorenja zbog manjka raketa Patriot, novi udari na rusku energetsku infrastrukturu, incident kod ogromnog rumunskog gasnog projekta Neptun Deep, a u Berlinu raste pritisak da se nešto preduzme protiv ruskog doma. Ruski portal Carigrad ovog dana u prvi plan izbacuje izjave pukovnika Levona Arzanova, učesnika ruske vojne operacije, člana organizacije Oficiri Rusije. Arzanov pokušava da odgovori na pitanje koje se u ruskoj javnosti ponavlja već dugo. Ako Moskva Odesu smatra strateški važnom tačkom, zbog čega onda jednostavno ne uništi kompletnu lučku infrastrukturu? Njegov odgovor je drugačiji od ideje o masovnom razaranju. Arzanov tvrdi da za stvaranje veoma ozbiljne blokade nije potrebno uništiti čitavu luku. Po njegovom mišljenju, dovoljno bi bilo onesposobiti ključne prilazne pravce kroz koje prolaze brodovi velikog gaza. On posebno govori o uskim, veštački produbljenim kanalima i prilazima kod Voroncovskog svetionika. Njegova logika je jednostavna. Ako bi veliki brod ostao poprečno postavljen ili potopljen na pravom mestu, prolaz drugih velikih plovila mogao bi biti blokiran mnogo duže nego što bi se na prvi pogled očekivalo. Carigrad kao poređenje navodi slučaj kontejnerskog broda Ever Given, koji je 2022. godine blokirao Suetski kanal. Naravno, Odesa i Suec nisu isti objekti, ali Arzanov koristi taj primjer da objasni svoju osnovnu poentu. Kod pomorskih komunikacija često nije presudan broj onesposobljenih brodova, već mesto na kojem se oni nalaze. On ide i korak dalje. Ako bi plovilo bilo onesposobljeno direktno pored terminala za žito, kontejner ili naftu, tvrdi Arzanov, problem ne bi bio samo taj jedan brod. On bi mogao da spreči prilazak drugim brodovima sve dok ne budu završeni složeni radovi na izvlačenju ili uklanjanju olupine. Dalje, ovo dolazi u trenutku kada je Crno more ponovo postalo jedna od najvažnijih tačaka cijelog sveta. Reuters je izvestio da poremećaji u crnomorskoj infrastrukturi već utiču na međunarodno tržište žitarica. Cene pšenice su od početka jula snažno porasle, dok veliki kupci poput Egipta i Indonezije strahuju od daljeg smanjenja snabdevanja. Reuters je prethodno objavio i da je Ukrajina preko posrednika ponudila Rusiji prekid napada na civilne ciljeve u Crnom moru, ali je ruska strana takvu ideju odbacila. Zato pitanje Odese više nije samo vojno. Odesa je izvoz, Odesa je novac, Odesa je logistika, Odesa je veza Ukrajine sa međunarodnim tržištem. I upravo zbog toga Arzanov kaže nešto što je posebno zanimljivo. Prema njegovom viđenju, potpuno rušenje grada i luke ne bi bilo racionalno čak ni iz ruskog ugla, jer Moskva Odesu posmatra kao grad koji bi jednoga dana trebalo obnoviti i ponovo koristiti. To je ruska politička i vojna interpretacija, ali ona ukazuje kako deo ruskih vojnih krugova razmišlja, pritisak bez potpunog uništenja infrastrukture. Istovremeno, ukrajinska strana govori o potpuno drugačijoj slici. Prema podacima Ukrajinskog ministarstva infrastrukture koje jutros prenosi The Independent, Kijev tvrdi da su tokom jula i prve polovine avgusta napadnuta 52 civilna broda. Ukrajinska strana tvrdi da su među njima bila plovila koja su prevozila hranu i drugi teret prema
ukrajinskim lukama ili iz njih, kao i brodovi koji su se već nalazili u lukama. Rusija svoje udare obrazlaže vojnom upotrebom infrastrukture i objekata dvostruke namjene, dok Kijev optužuje Moskvu da pokušava da uguši ukrajinsku trgovinu. Ljudi, tu se vraćamo na ono što Arzanov govori. Luka i aerodrom, prema njegovoj procjeni, mogu istovremeno imati civilnu i vojnu funkciju i zato ih ruska vojska posmatra kao legitimne vojne ciljeve kada služe snabdevanju ukrajinskih oružanih snaga. Ali, dok se raspravlja šta će biti sa Odesom, nekoliko stotina kilometara dalje dogodio se incident koji Crno more približava samom NATO-u. Rumunija podigla lovce F-16 nakon što je kod projekta Neptun Deep uočeno bespilotno pomorsko plovilo sa eksplozivom. Ministar odbrane Radu Miruta rekao je da je prijetnja neutralisana na svega nekoliko stotina metara od zone velikog gasnog projekta. Reuters potvrđuje da se radi o infrastrukturi koja za Rumuniju ima ogroman strateški značaj. Kada Neptun Deep počne proizvodnju, očekuje se da Rumunija postane najveći proizvođač prirodnog gasa u Europskoj uniji. Na objektu i oko njega radi veliki broj ljudi, pa je Bukurešt procenio da plovilo predstavlja neposrednu opasnost. I sada, dragi gledalci, obratite pažnju na geografiju. Odesa, Rumunija, Moldavija, Crno more, gasna infrastruktura, trgovački pravci NATO teritorija. To više nisu nepovezani incidenti koji mogu da se posmatraju jedan po jedan. Tokom velikog ruskog napada na Ukrajinu, Poljska je ponovo aktivirala vojnu avijaciju, protivvazdušne sisteme i radare. U Rumuniji su prethodni dan angažovani i špijunski F-18 u okviru NATO misije, dok je Moldavija također prijavljivala povrede svog vazdušnog prostora. Ukrajinski ministar spoljnih poslova Andrij Sibiha tvrdi da Rusija sve više ispituje odlučnost NATO-a i njegovih partnera. A predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen govori o široj kampanji prijetnji koja, prema njenoj ocjeni, treba da uznemiri evropske građane i stvori podjele unutar Europske unije. Moskva odbacuje tvrdnje Zapada da želi rat sa NATO, ali činjenica ostaje da svako novo približavanje oružanih snaga teritoriji članica NATO-a podiže rizik pogrešne procjene. I dok se Europa pita dokle sve ovo može da ide, u Kijevu se pojavljuje potpuno druga ideja. Umjesto čekanja ruske rakete u vazduhu, pokušati pogoditi njen lanser dok je još na zemlji. Financial Times objavljuje da ukrajinski zvaničnici žele saglasnost za korišćenje bespilotnih sistema povezanih sa Starlinkom protiv ruskih lansera balističkih raketa, a čovjek koji se nalazi u centru te priče nije general, nije ministar odbrane, nije čak ni predsjednik, to je Elon Musk. Prema Financial Timesu, ukrajinskoj strani je potrebna Muskova saglasnost zato što se mogućnosti Starlink mreže ograničavaju kada je reč o korišćenju sistema za napade duboko unutar ruske teritorije. Ideja Kijeva je da se dronovima sa stabilnom satelitskom komunikacijom traže i napadaju lanseri prije nego što lansiraju rakete. Zašto je to toliko važno? Zato što Ukrajina ima problem koji se ne može riješiti samo postavljanjem još jednog sistema Patriot. Zelenski ponavlja da su Ukrajini potrebne dodatne rakete presretači. Ne govorimo o poklonima. Poručuje ukrajinski predsjednik. Kijev je, kaže, spreman da ih kupi, ali odluke moraju biti donijete prvenstveno u Sjedinjenim Američkim Državama. Problem je što zapadne zalihe nisu beskonačne. Dalje, Financial Times posljednjih dana detaljno piše o ozbiljnom manjku presretača Patriot i o tome da je ukrajinska protivvazdušna odbrana na pojedinim pravcima ostala opasno rastegnuta. Rusija istovremeno povećava proizvodnju balističkih i krstarećih raketa. Ukrajinska obavještajna služba prema podacima koje prenose ukrajinski mediji procenjuje da Rusija može da proizvodi više od 200 krstarećih i balističkih raketa mesečno. Kijev tvrdi i da Moskva već raspolaže velikim zalihama krstarećih projektila, Iskandera i drugim sistemima. Te brojke dolaze do ukrajinske strane, ali objašnjavaju zašto se pojavila ideja ne gađaj strelu, gađaj strelca. Ako ne postoji dovoljno raketa Patriot da presretnu svaki dolazeći balistički projektil, onda Kijev želi mogućnost da napadne sam lanser. I tu na scenu ulaze Musk, Starlink i Donald Trump. Zelenski je ranije pozivao Trumpa i američke zvaničnike da pomognu u rješavanju pitanja pristupa Starlink mreži za takve operacije, ali to nije mala tehnička izmjena.
To je politička odluka. Jer omogućiti navigaciju i komunikaciju sistema koji bi napadali ciljeve stotinama kilometara unutar Rusije ima potpuno drugačiju težinu od korišćenja Starlinka za komunikaciju ukrajinskih jedinica na sopstvenoj teritoriji. I zato se pitanje seli sa bojnog polja u kancelarije. Koliko daleko će Amerika dozvoliti Ukrajini da ide? Koliko daleko će Musk dozvoliti da ide njegova tehnologija i koliko duboko unutar Rusije bi takva upotreba mogla da bude dozvoljena? Financial Times piše o mogućnosti napada od lansera na udaljenosti do oko 200 km od granice. Moskva bi takav razvoj gotovo sigurno posmatrala kao još jedan korak direktnog zapadnog uključivanja u rat. A upravo u trenutku kada se o tome govori, Rusija i Ukrajina razmenjuju neki od najvećih talasa vazdušnih udara posljednjih mjeseci. Dragi gledalci, i upravo sada stižu izveštaji o problemima na ruskom tržištu goriva. The Independent danas tvrdi da su u pojedinim ruskim regionima ponovo uvedena ograničenja pri prodaji goriva i da su se na nekim pumpama formirali veoma dugi redovi. Portal piše i o hapšenjima ljudi koji su javno negodovali zbog nestašica i sukobima vozača na benzinskim stanicama. Te navode treba posmatrati u kontekstu šire ukrajinske kampanje protiv ruske naftne infrastrukture. I to je možda jedno od najvećih pitanja ovog velikog preseka za 21. avgust. Da li Kijev pokušava da napravi novu vrstu pritiska na Rusiju, ne kroz zauzimanje teritorije, već kroz logistiku, energiju i svakodnevni život? Jer ista logika koju ruski analitičar Arzanov primjenjuje na Odesu, ne moraš uništiti sve, dovoljno je pogoditi tačke bez kojih sistem teško funkcioniše, sada se na drugačiji način primjenjuje i protiv same Rusije. Moskva pritiska ukrajinske luke, Kijev pritiska ruske rafinerije i terminale, Moskva udara električnu, industrijsku i vojnu infrastrukturu, Kijev pokušava da proširi dubinu svojih radara i upravo zato je rat ušao u fazu u kojoj kilometri na frontu više ne govore celu priču. Međutim, sljedeći veliki signal stiže iz ruske diplomatije. Zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Sergej Ryabkov 21. avgusta govori o mogućnosti novih američkih predloga za završetak rata. Njegova poruka nije razgovora nema, naprotiv. Ryabkov kaže da je Rusija spremna da sasluša razumne predloge i ideje, ali odmah postavlja uslov. Prema njegovim rečima, svaki predlog mora biti u skladu sa ciljevima koje je postavio Vladimir Putin i sa onim što Moskva naziva realnošću na terenu. Ryabkov u intervju za News.ru također govori da američka strana pokazuje određenu spremnost za konstruktivni razgovor i razumijevanje ruskih stavova, ali kaže da je sada ključno pitanje koliko Washington može da utiče na Kijev i evropske zemlje koje prema njegovoj formulaciji i dalje razmišljaju o strateškom porazu Rusije. Njegove izjave prenijeli su i drugi ruski mediji, uključujući Komersant. Ljudi, posebno je zanimljivo što je Ryabkov pominje nove ideje američkog državnog sekretara Marka Rubija. Dakle, dok rakete lete i dok obe strane povećavaju dubinu udara, diplomatski kanal između Moskve i Vašingtona nije potpuno zatvoren. To ne znači da je mir blizu. Naprotiv, razlika između početnih pozicija ostaje ogromna. Moskva pod realnošću na terenu podrazumeva teritorijalno stanje koje je nastalo tokom rata i ciljeve koje je Putin više puta javno iznosio. Kijev odbija da legitimiše rusko zauzimanje ukrajinske teritorije. Evropske države ponavljaju da se o budućnosti Ukrajine ne može odlučivati bez Ukrajine. Ali Ryabkovljeva formulacija je važna zbog nečeg drugog. Rusija očigledno želi da vrata prema Vašingtonu ostanu otvorena. I možda nije slučajno što se to događa upravo dok evropski bezbednosni krugovi sve glasnije razgovaraju o mogućnosti da Sjedinjene Američke Države u budućnosti imaju manju ulogu u odbrani kontinenta. Atlantik zajedno sa švedskim ministarstvom spoljnih poslova razmatra upravo takav scenario. Glavno pitanje više nije da li Evropa mora da preuzme veću odgovornost unutar NATO-a, pitanje je kako. U materijalu nastalom posle stručnih razgovora održanih u Stokholmu, naglasak je na tome da evropske članice imaju ograničeno vrijeme da izgrade ozbiljnije sposobnosti dok Amerika još održava veliko vojno prisustvo na kontinentu. Poruka je prilično direktna. Evropa mora biti spremna i za situaciju
u kojoj američka pomoć stiže kasnije, u manjem obimu ili uz mnogo više političkih uslova. To ne znači više jedinica spremnih za rat, bržu mobilizaciju, jaču vojnu industriju, bolje komandne strukture, veće zalihe municije, integrisanje evropske formacije i sposobnost da Europa određeni period odbrane iznese sama. To nije isto što i napuštanje NATO-a, naprotiv. Ideja je da evropski deo NATO-a postane toliko ozbiljan da američko smanjenje prisustva ne bi automatski otvorilo bezbednosnu prazninu, a u ovom trenutku posebno se gleda ka severu Europe. Švedska i Finska potpuno su promenile vojnu geografiju Baltika, Poljska se ubrzano naoružava, Baltičke zemlje traže još snažnije stalno prisustvo NATO-a, Nemačka povećava vojni budžet i pokušava da povrati sposobnosti koje su decenijama zapostavljene. Sve to vodi prema jednom pitanju koje evropski stratezi sve češće postavljaju. Šta ako se ozbiljna kriza dogodi u trenutku kada Amerika ima mnogo važniji problem na drugom delu sveta? Rat sa Iranom već pokazuje koliko brzo globalne potrebe mogu da pojedu zalihe raketa i presretača. Ukrajina to sada osjeća kroz Patriot. Dakle, Europa zato mora da razmišlja nekoliko godina unaprijed, ali postoji još jedna dimenzija evropsko-ruskog sukoba koja nema veze sa divizijama i raketama. Berlin, Ruski dom, obaveštajne službe i incident u Leipzigu. Prema Špigelu, kako prenosi Evropska pravda, u nemačkoj vladajućoj koaliciji razmatraju se moguće mere protiv Ruskog doma u Berlinu. Njemačka nije zvanično optužila Moskvu za nedavni incident sa dronom na aerodromu Leipzig-Halle, ali nemački političari i bezbednosni krugovi posljednjih nedelja sve otvorenije govore o sumnjama u šire ruske hibridne aktivnosti. Ruski dom nalazi se praktično u srcu Berlina, zvanično je kulturna institucija, ali deo nemačkih političara i stručnjaka smatra da je njegova funkcija ide mnogo dalje. Roderich Kiesewetter iz CDU-a jedan je od najglasnijih zagovornika zatvaranja. On tvrdi da objekat može služiti kao centar za obaveštajne aktivnosti. Stefan Krah iz SPD-a i Konstantin von Notz iz Zelenih također se pominju među političarima koji žele ozbiljnije poteze. Deutsche Welle potvrđuje da su nemačke vlasti posljednjih nedelja ponovo počele da ispituju pravni status Ruskog doma, nakon što su francuske vlasti povezale tu instituciju sa mogućim aktivnostima ruskih službi. Nemačko ministarstvo spoljnih poslova kaže da se pravni okvir sveobuhvatno i kontinuirano preispituje, međutim Berlin ima problem. Postoje dva nemačko-ruska sporazuma koja regulišu položaj institucije. Jedan Rusiji daje veoma dug zakup prostora, drugi povezuje status Ruskog doma u Berlinu sa položajem instituta u Moskvi i Sankt Peterburgu. Ako Nemci zatvore Ruski dom, očekuju da Moskva odgovori zatvaranjem nemačkih kulturnih institucija u Rusiji. Zato se pitanje koje je nekada izgledalo kao kulturna administracija pretvorilo u bezbednosni problem. Kiesewetter čak otvoreno govori o neobično velikoj potrošnji energije u zgradi i mogućnosti korištenja tehničke opreme za elektronsko izviđanje. Ljudi, to su njegove tvrdnje i nisu javno dokazane, ali pokazuju nivo sumnje koji postoji u delu nemačkog političkog establishmenta. Euraktiv je ove nedelje detaljno preneo te navode. Sve se ovo dešava posle Leipziga, gdje nemačka istraga još traje. Dakle, nema zvaničnog zaključka da Rusija stoji iza incidenta, ali političke posljedice već postoje. A to je verovatno upravo ono na šta evropski bezbednosti analitičari misle kada govore o hibridnom sukobu. Nije svaki događaj početak rata, nije svaki incident dovoljan za član 5, ali ako se godinama nižu sajber napadi, sabotaže, sumnjiva plovila, pokušaj regrutovanja posrednika, obaveštajne afere i povrede vazdušnog prostora, granica između mira i konflikta postaje sve manje jasna. Britanija sada vodi gotovo istu raspravu. Independent 21. avgusta objavljuje veliku analizu sa Katijom Glod iz Centra za nove euroazijske strategije. Naslov je namjerno provokativan. Putin je mnogo puta prijetio Britaniji i NATO zbog Ukrajine, ali je preslab da to sprovede. Glod smatra da britanske vlasti ruske prijetnje moraju shvatiti ozbiljno, ali da direktan ruski vojni napad na Veliku Britaniju nije najvjerovatniji scenario. Zašto? Zato što bi direktni napad na članicu NATO otvorio potpuno novi rat. Moskva ne zna kako bi alijansa odgovorila i prema njenom mišljenju Putin ne želi da sazna.
Međutim, Glod upozorava da to ne znači da će pritisak nestati. Naprotiv. Ona očekuje da se sukob nastavi kroz ono što nazivamo hibridnim operacijama, cyber napade, obavještajne aktivnosti, pritisak na diplomate, posrednike i kriminalne strukture, približavanje vojnih plovila britanskoj infrastrukturi i druge operacije ispod nivoa otvorenog rata. Zato u ovom velikom popodnevnom preseku za 21. avgust ne možemo zanemariti ni ono što Moskva radi iza fronta u fabrikama, konstrukcionim biroima i izvoznim kompanijama. Tu se pojavljuje sistem Sarma. Rosoboron Export je objavio da je reč o novom ruskom višecevnom raketnom sistemu kalibra 300 mm koji je Rostek razvio koristeći iskustva iz savremenih borbenih operacija. Direktor Rosoboron Exporta Aleksandar Mihejev rekao je da je Moskva željela da Sarma bude jedan od glavnih novih proizvoda ponuđenih stranim partnerima. Domet, koji kompanija navodi ide do 120 km, sistem koristi nove vođenje projektile i savremene elektronske komponente ruske proizvodnje. Prema podacima Rosoboron Exporta, Sarma može da pređe iz marševskog u borbeni položaj za oko 3 minuta i ispali svih 6 raketa za oko 18 sekundi. Zašto to pominjemo sada? Zato što današnja priča o patriotima, lanserima, Starlinku i dubokim udarima pokazuje da se čitava filozofija kopnenog rata menja. Veliki sistem koji dugo stoji na jednom mjestu postaje laka meta, lanser mora da dođe, ispali i nestane. Što je vreme na položaju kraće, veća je šansa da preživi. Zato ruski proizvođači naglašavaju upravo mobilnost Sarme. I zato Ukrajinci traže sistem koji može da otkrije i napadne ruske lansere pre nego što promene položaj. To je tehnološka trka u minutima, a ponekad i sekundama. Sa jedne strane Sarma, Iskanderi i novi ruski projektili, sa druge Patriot, dronovi velikog dometa, satelitska komunikacija i pokušaj da se ruski sistemi pronađu još pre lansiranja. A za sami kraj, dragi gledalci, vi procenite sami. Da li je danas važnija priča ono što Rusija govori o Odesi, ono što Ukrajina pokušava da dobije od Ilona Maska ili činjenica da se NATO zemlje sve otvorenije pripremaju za mogućnost da rat i njegovi rizici više neće moći da ostanu zatvoreni samo unutar ukrajinskih granica. I koliko još dugo može da traje ovakav sistem u kojem obe strane pokušavaju da udare sve dublje, a da istovremeno ne pređu onu jednu liniju iza koje više ne bi govorilo o ratu Rusije i Ukrajine, već o potpuno drugačijem evropskom sukobu. Hvala na pažnji.